Ovdje se govori o da li znaju ovaj mrtvi vijesti o nama. To što spominje se od Selefa. Od Selefa imaju određene vijesti, imaju od Selefa određene da se mrtvi posjećuju u kaborovima, da. Međutim, od poslanika Allahovog nema o tome ništa. Znači, nije potvrđeno ovo što je zabilježio Hakime Tirmizi u svome dijelu Nevadilu Sul. Dijelo Nevadilu Sul je dijelo kome ima predaja koje su krajnje problematične. Tako da od poslanika Allahovog nema ništa o tome, niti oni znaju šta se dešava na površini zemlje, da bi kazali da bilo ko zna šta se dešava na površini zemlje, za to moramo imati dokaz. Pa da to babo zna, jesi li ti posle njega prodao njivu ili nisi prodao, jesi li ti, jesi li ogradu farbao, nisi farbao. Nema za to dokaza nikakvog, da mrtvi zna nešto o tome što se dešava na površini zemlje. Mrtvi znaju, znači ono što je došlo, je tako, a kada čuju i gdje čuju, i za to mora biti, znači, dokaz i argumenta to da se dešava i to zva različita svijeta. To je berza, to je prva stanica ahireta, to je odvojeno i znači ne zna se ništa o tome. Da li je bolje ukopati se ovdje nakon smrti u Švedskoj ili medicu svozi u Bosnu? Ako ima ovdje mezarje muslimansko gdje se muslimani ukopavaju, onda je bolje da se ukopamo i tu gdje jeste. Živio je cijeli život u Švedskoj, zaradio penziju, tu je ostavio i svoju potomstvo. I sad kad je umro, kaže, ja neću biti ovdje. Pa di dok si bio živ, tu si bio koristan, a mrtav ti ni koristiš ni njima, ovdje ni drugima. Viš, to neće pomoći. Pa čovjek ako ima, bolje, a ako nema, i ako bi... Međutim, eto, jeli, određena skupina ljudi kažu, neću ja da ostajem, hoće da me voze. Ko želi da ga voze, to je njegovo. Međutim, da ga kopaju ovdje, nema o tome nikakve smetnje. Po meni preče je bilo to para što se plati za prijevoz, što košta definitivno, i ganjanje papira i svega toga, da se to isto para uloži njemu nekakvu trajnu sadaku. To je bilo preče i bolje. Jer zemlja neće nikoga, bosanska zemlja nije vrednija od Švedske. Ništa. Bitno je mjesto gdje se ukopan. I zemlja nikome ne donosi dobro, niti ga izdiže, nego izdiže njegovog djela, kako kaže Salman al-Farisi.